Tri Novajlije ili tri povratnika na fudbalsku trećeligašku scenu u Vojvodine su za sada i najprijatnija iznenađenja. To posebno važi za klubove sa teritorije Srema, rumski gradski fudbalski klub Sloven i inđijski Železničar. Dva kluba koja su do sada i najčešće bila na položaju lidera na tabeli. Tu je svakako i OFK Kikinda koja je u gornjem delu tabele. Osmo kolo je ispred trećeligaša, a ono će se odigrati u vikendu ispred nas. Tu će biti dosta zanimljivih duela na koje treba posebno obratiti pažnju. A pred vama su parovi tog osmog kola. U Bečeju OFK Bečej 1918 Radnički Zrenjanin. U Staroj Pazovi Jedinstvo OFK Bačka, Bačka Palanka. U Kuli Hajdu 1912 Tisa Adorjan. U Elemeru Naftagas Kabel Novi Sad. U Rumi Gradski fudbalski klub Sloven Dinamo 1945 Pančevo. U Kikindi OFK Kikinda Podunavac Belegiš. U nedelju igraju u Novim Banovcima Omladinac 1. maj Ruma i u Šekašu Borac Železničar Inđija. Jedan od susreta koji budi posebnu pažnju je i meč koji će se odigrati u Šekašu. Domaćin meča Borac je ubrajan u glavne favorite za osvajanje jesenje titule prvaka, ali je klub sa dosta kvalitetnih igrača u rezultatskoj krizi. Kvalitet jedno mora da ispliva, a da li će to biti u nedelju, ostaje tek da se vidi. A rival im je prvi komšija preko reke Dunava, inđijski Železničar. Pred svaku utakmicu idemo po tri boda. Ekipa Šajkaša je, to je individualno mnogo dobra ekipa, jedna možda i od najboljih, ali ih ove sezone nisu dobro krenuli, neće ih bodovi, očekujemo tri boda. Na kraju napomena da sve utakmice počinju od 15.30 časova, osim nedeljnog duela u Novim Banovcima koji startuje u 11 časova.